Nakon podsjećanja na osmanski period, pomjerili smo se nekoliko metara i stigli u srednji vijek. Nalazimo se u tvrđavi Vranduk u kraljevskoj sobi, a sa mnom u društvu je danas muzejski vodič Emina Selimović. Bajram Šarif, Mubarek Olsun, Emina. Allah razi Allah, ajla Bajram, Mubarek Olsun i tebi. Evo, kako sam ja već i rekla, nalazimo se u kraljevskoj sobi, koja nam nekako slikava kako je to izgledalo u srednjem vijeku. A tako je, Ajla, dobro si kazala. Trenutno se nalazimo u kraljevskoj sobi. To je jedna od postavki koju možemo vidjeti unutar tvrđave Vranduk. I, dakle, taj dio je dio koji nas asocira na srednji vijek. Evo imamo priliku da i osjetimo i čujemo taj vjetar. Trenutno smo u kuli, je li tako, tvrđave? Tako je, nalazimo se u velikoj kuli tvrđave Vranduk. Ovaj vjetar je vazda dodatni posticaj i vazda dodatno uveseljava naše posjetioce i podsjeća ih na sam srednji vijek. Mi volimo da čuvamo historiju, da čuvamo i našu tradiciju, tako da i ova tvrđava je vrlo bitna. Ovdje imamo priliku da vidimo kako je to izgledalo u našoj historiji. Ove same pretpostavke, odnosno legende, kažu da se spominje davno, još u periodu Ilira i da su ga čak možda sagradili Iliri, ali nažalost to su pretpostavke, nemamo nikakve historijske podatke o tome i to nije utemeljeno. Ovaj zvanični historijski dio, od kad se dakle Vranduk spominje u dokumentima, jeste 11. mart 1410. godine i to spominje se dokumentu Dubrovačke vlade koja je uputila dakle pismo ugarskom vladaru, kralju Žigmundu. Tako da, dakle, 1400. godina je neki period koji mi uzimamo kao period od kad Vranduk datira. Ovo je mjesto koje okuplja zaista veliki broj turista. Pa, posjeta je poprilično velika. Otprilike periodu špice, dakle, august, juni, juli, otprilike u toku mjeseca imamo neki 3000 posjetilaca, što je jako fin broj. Pogotovo uzevši obzir da je ovo tranzitna tvrđava i da turisti tu mogu samo svratiti na sat vremena, jer nažalost nemaju u blizini ništa ni da pojedu ni da popiju, ništa što bi ih zadržalo, na primjer, cijeli jedan dan. Ali poprilično je to fin broj posjete. Ono što me posebno raduje u okviru te posjete jeste da imamo veliki broj ekskurzija, odnosno dolaze djeca, osnovnoškolci iz različitih dijelova Bosne i Hercegovine. Koje lijepo je da čuvamo našu historiju, našu tradiciju, da imamo priliku sve ovo vidjeti. Hvala vama što čuvate našu historiju, što čuvate našu tradiciju i hvala vam što ste ustupili ovako lijepo mjesto da danas uživamo i u jednom lijepom koncertu. Da, jer i pjesma je nekako način da čuvamo tradiciju. Hvala vam, Ajlo, što ste došli. Nekako je Hajat uvijek dio naših porodica i posebno smo radosni što ste došli tu i što ste nama dali priliku da budemo dio i vašeg programa i svega ostalog. Tako da hvala. Hvala vam puno. Vrlo brzo, dragi gledaoci, će vas sa ovog mjesta pozdraviti pjesmom Enes Begović sa najljepšim sevdalinkama koje je odabrao za danas.